Drugi sastanak radne grupe za definisanje uslova za fair izbore donio je saslušanje direktora Agencije za borbu protiv korupcije Sretena Radonjić. Iz opozicije sumnjaju da će agencija moći da odradi svoj dio posla u predizbornoj kampanji, dok iz DPS-a misle suprotno. O spremnosti da prate izborni proces, između ostalog finansiranje političkih partija i kampanja, članovima radne grupe danas je govorio prvi čovjek Agencije za borbu protiv korupcije, koja treba da počne sa radom 1. januara naredne godine. Utisci u opoziciji i vlasti su različiti. Mislim da ćemo i ovdje imati problem oko osposobljavanja jedne važne institucije za njenu participaciju i učešće u izbornom procesu. Već sada je evidentno da ako imamo u vidu i ono što je vezano za elektronsku identifikaciju i rekao bih, učešće drugih institucija u čitavom ovom procesu, da moja lična neka procjena da je gotovo nerealno očekivati da imate izbore na proljeće. Ono što me čini nespokojnim u političkom smislu je da li će agencija biti funkcionalna na nivou da prati izbornu kampanju za lokalne izbore čiji rokovi se približavaju i za državne izbore koji su evidentni u idućoj godini. I ne bismo voljeli nikako da zapošljavanje novih službenika u agenciji bude u sred izborne kampanje. Još nije počela da funkcioniše, a već sada se donose sudovi da neće biti spremna. Ja mislim da hoće. Ja suprotno mislim u odnosu na kolege iz opozicije, a današnja sjednica nas je upravo u tome uvjerila. Ozbiljnom pripremom, brojem usvojenih podzakonskih akata, usvojenom sistematizacijom, stvorenim finansijskim pretpostavkama za rad ove agencije. Iz nevladinih organizacija koje prate radnu grupu također sumnjaju u spremnost agencije da prati sprovođenje zakona, posebno u dijelu eventualne zloupotrebe državnih resursa. Prva je stvar da ta agencija je predvidjela jako malo službenika koji će pratiti sprovođenje tog zakona. Znamo da je to najozbiljniji posao koji agencija može da ima i to vam sistemski pokazuje da oni taj posao ne žele da rade. Iz SMP-a nijesu se osvrtali na današnju sjednicu, već su imali predlog za naredne. Da na jednoj od budućih sjednica ove radne grupe bude saslušan i vrhovni državni tužilac kako bi nas informisao o postupcima i svim istragama koje su vođene vezano za zloupotrebu državnih resursa u predizbornim kampanjama. Sjutra bi članovi radne grupe trebalo da razgovaraju sa predstavnicima Monstata i MUP-a. Čelnici sudstva i tužiloštva žalili su se danas članovima Skupštinskog odbora za pravosuđe na iznos budžeta kojim je predviđen za narednu godinu. Tvrde da vlada mora mnogo više da uloži u pravosuđe jer pravda košta. Svojim zahtjevima kako sudstvo, tako i tužilaštvo podsjetili su javnost za šta služe i šta je njihova glavna uloga. Jednom riječju, borba za pravdu za koju im je neophodna bolja tehnička opremljenost i prostorni i kadrovski uslovi. Članovima Skupštinskog odbora za pravosuđe i predstavnicima Ministarstva financija poručili su da bez boljih budžetskih pozicija ne mogu očekivati ni bolji izvještaj o napretku. Razvoj pravosudnog informacijalnog sistema bitan je za nas i za tužilaštvo. To je ono na što nam se skreće pažnju izvještaju o napretku, da sredstva za informacioni sektor naš nisu dovoljna i da postoji ta slaba mrežna povezanost. Dakle, iz tih razloga imat ćemo problemi i sa dodjelom predmeta i sa odlaganjem suđenja sa velikim brojem svjedoka. Svi stavljamo akcenat na borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Ta borba je skupa i teška. Što više intenziviramo tu borbu, to su troškovi veći, jer troškovi vještačenja u pojedinim predmetima iz oblasti organizovanog kriminala se kreću i po nekoliko desetina hiljada eura. Neću ovom prilikom govoriti o prostornim i tehničkim uslovima, o pravosudnom informacionom sistemu, jer ne želim tražiti opravdanje u bilo čemu za eventualno lošije rezultate rada. Ali o tome jesu govorili članovi odbora. Snežana Jonica iz SMP-a se prisjetila njihove posjete tužilaštvu kada su zbog nedostatka prostora samo pojedini mogli da ga obiđu. Primijetili su i da se pojedinim prostorijama širi miris marihuane oduzet iz krivičnih dijela koja se tu čuva jer nema drugih adekvatnih prostorija. Sa prostorom kubure i sudovi. Većina njih nema adekvatne arhive, a pljevetski čak ni sudnicu. Pravda košta. Rad tužilaštva mora da košta. Ali državu najviše košta organizovani kriminal i korupcija na visokom nivou. I toga vlada mora biti svjesna.
To je polazna osnova da krenemo u dobrom pravcu dalje. Ustavni sud Crne Gore prema predloženom budžetu dobio 1,19 miliona eura, Ministarstvo pravde skoro 10 miliona, MUP 83,5, a Tužilački savjet 7,12. U nastavku pogledajte i ostale vijesti. Socijalistička narodna partija predložit će Skupštini da usvoji poseban zakon o referendumu o ulasku Crne Gore u NATO, kazao je lider SNP-a Srđan Milić. Milić je agenciji Mina rekao da je to demokratski način da se riješi situacija u kojoj se Crna Gora nalazi nakon pozivnice za članstvo u alijansi. Kvir Montenegro pozvao je predsjednika Skupštine Ranka Krivokapića i poslanike da prisustvuju u trećoj povorci ponosa koja će biti održana u nedjelju u Podgorici. Kažu da bi tako poslali poruku LGBT osobama da u borbi za osnovna ljudska prava nije su sami. Učešće na paradi za sada su potvrdili samo predstavnici liberalne partije. Srpski ministar odbrane Bratislav Gašić ponovio je danas izvinjenje za uvredu na račun novinarke televizije B92. On je prekjuče prije davanja izjave novinarima u Trsteniku rekao da voli novinarke koje lako kleknu, što je naišlo na veliku osudu javnosti i protest novinara i njihovih udruženja. Gašić je istakao da je svjestan da u društvu ima mnogo slučajeva zlostavljanja žena i poručio da će njegova misija od sada biti da se bori protiv toga. Nemam reći koji mi mogao da iskažem izvinjenje za moje ponašanje. Izvinio sam se lično gospođi Cilabović. Naravno, razumem da ono što sam rekao nije uvredilo samo nju, već je uvredilo i mnoge građane Srbije, pre svega žene. Gašić je kazao da razumije svog prijatelja i premijera Aleksandra Vučića koji je najavio njegovu smjenu, ali i poručio da se nada da će ponovo moći da služi svojoj zemlji. Škole u glavnom gradu Kine, Pekingu, danas su zatvorene nakon što su vlasti uvele crveni alarm zbog ogromne zagađenosti vazduha. Nakon što je smog prekrio grad, u Pekingu je manje vozila na ulicama i fabrike su smanjile rad. Količina štetnih čestica u vazduhu je 12 puta veća od dozvoljene, a ovo je prvi put da su vlasti Pekinga izdale crveni alarm, iako je taj grad odavno poznat po pojavi smoga. Završena još jedna kampanja borbe protiv sive ekonomije. Dio prikupljenog novca biće potrošen na korisne stvari.